Dobar dan, poštovani gledaoci u Dnevniku 17. U istočnom Sarajevu u toku je sastanak predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i premijerke Željke Cvijanović sa bošnjačkim članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakirom Izetbegovićem i predsjedavajućim vijećem ministara Denisom Zvizdićem. Na licu mjesta je kolegica Aleksandra Tolj. Telefonom nam se javlja u Dnevniku 17. Aleksandra, ima li novih informacija? Nema obmjene, sastanak je, kao što si već rekao, još uvijek u toku. Ono što smo mogli saznati je da je ručak završen i da su razgovori još uvijek u toku. Podsjećamo, oko 2 sata u restoran Barka ovdje u istočnom Sarajevu pristigli su gospodin Dodik, gospodin Izetbegović, gospođa Cvijanović i gospodin Zvizdić. Nešto ranije tu je stigao i šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Lars Gunnar Wigemark, koji je i domaćin ovog sastanka. Pred sam sastanak bilo je potpuno nepoznato gdje će se on održati i špekulisalo se da će on biti održan u zgradi Vlade Republike Srpske ovdje u istočnom Sarajevu, no nije. Veliki broj novinarskih ekipa tražio je mjesto sastanka i na kraju smo saznali da se zapravo to događa ovdje u restoranu Barka. Teme sastanka također su nepoznate. Pretpostavlja se da će biti govora o mehanizmu koordinacije i kreditnom aranžmanu sa MMF-om. Podsjećamo, mehanizam koordinacije usvojen na savjetu ministara Bosne i Hercegovine, no međutim Vlada Republike Srpske je odbila da prihvati takav mehanizam koordinacije, tako da je praktično nefunkcionalan. Kasnije i kredit sa MMF-om je zablokiran, naime 2 člana fiskalnog vijeća, gospodin Fadil Novalić, premijer federacije, i predsjedavajući savjeta ministara Denis Zvizdić nisu stavili potpis na kredit sa MMF-om, pa se pretpostavlja da će biti riječi i o tom jako bitnom pitanju i za federaciju i za Republiku Srpsku. Osim toga, dvojica lidera, Bakir Izetbegović i gospodin Dodik, nisu se sreli od 2014. godine, pa se ovaj sastanak nekako dugo očekivao, ne bi li se riješili ti svi zakočeni procesi u Bosni i Hercegovini, poput mehanizma koordinacije i kredita sa MMF-om, a što podrazumijeva i čitav evropski put, dakle Bosne i Hercegovine. Ognjene. Hvala lijepo, Aleksandra, za sada. Čujemo se vjerovatno i sa više informacija u Dnevniku u 19 sati. A Ustavni sud Republike Srpske sutra će odlučivati o vetu Kluba Bošnjaka u Vijeću naroda na odluku o raspisivanju referenduma o 9. januaru, Danu Republike Srpske. Sudije će razmatrati zahtjev Kluba Bošnjaka za utvrđivanje povrede vitalnog nacionalnog interesa i u vezi sa zakonom o obradi i objavljivanju rezultata popisa stanovništva u ovom BH entitetu. Ako se na sjednici utvrdi da su ova dva veta prihvatljiva za raspravu, konačna odluka bit će poznata u roku od 30 dana. Nakon odluke Vijeća Ustavnog suda Republike Srpske, ova dva akta mogu da stupe na snagu. km od Sao Paula u Brazilu uhapšen je Nikola Čeranić zbog ratnih zločina u Bosni i Hercegovini. Interpol je za Čeranićem raspisao crvenu potjernicu zbog zločina nad civilima na području Trebinja. Nije poznato koliko je dugo živio u Brazilu. Ministarstvo pravosuđa je 24. juna ove godine Vrhovnom sudu podnijelo zahtjev za izručenjem koji je uputila naša zemlja i nakon toga je započela potraga za bjeguncem. Na današnji dan prije 23 godine prokopan je i pušten u funkciju Sarajevski ratni tunel, poznati kao tunel spasa. Stanovnicima tada opkoljenog glavnog grada Bosne i Hercegovine otvorio je vrata nade. Uslijed blokade grada u svakom smislu i nedostatku materijalnih sredstava, brojni građani Sarajeva tokom 1993. godine udruženo su krenuli u prokopavanje tunela. Podzemni put ispod aerodromske piste povezao je 2 teritorije koje je držala Armija Republike Bosne i Hercegovine, Dobrinju i Butmir. Tunel je vođen građanskom i političkom inicijativom, dovršen i otvoren 30. jula 1993. godine. Sa 720 metara dužine i 1,5 metara visine, tokom više od 2 godine bio put kojim je dnevno prolazilo više hiljada ljudi, velike količine namirnica, roba i svega potrebnog za preživljavanje stanovnika BH prestolnice u ratnom okruženju na pragu 21. stoljeća. Ovakvu destinaciju, ovakvu istorijsku vrijednost u Bosni i Hercegovini nema ni jedan grad. Od toga trebamo samo normalnim potezima pravljenja ugostiteljskih, turističkih, muzejskih, izložbenih eksponata dati vrijednost i dati mogućnost da ljudi naprave, da nauče pravu istoriju. I svakome koji u ovome učestvovao dati prostor da njegova istina bude jasna.
U okviru obilježavanja 23. godišnjice otpuštanja tunela u promet, pred nekoliko desetina građana Sarajeva prikazan je dokumentarni film Sarajevski ratni tunel, ključ grada, kapija Bosne. Kroz potresnu priču opsade Sarajeva prikazana su svjedočanstva sudionika, odnosno kopača i projektanata Sarajevskog ratnog tunela. Upriličena je izložba ratnih zastava Armije Republike Bosne i Hercegovine. Narod da more preživiti, da narod more opstati, MTS, bunca, sve sanitetski materijal, sve što ima preko Butmira je prošlo do u Dobrinu, iz Dobrine dalje. Mi smo evo kroz historijski vodič opsade i odbrane Sarajeva upravo napravili jedan vodič i turistima i učenicima u školama da se upoznaju sa onim šta se je spremalo i u stvari na koji način se izašlo iz tog obruća od osnovnih stvari da jednostavno, prvenstveno je bio cilj da se snabdje Sarajevo lijekovima, medicinskim materijalom, hranom, energentima. To se pokazalo u nekoj fazi, posle naravno koristilo se izlazak jedinica. Tunel Spasa ostvaruje preko 100.000 posjeta godišnje, a reakcije su raznolike od oduševljenja, suza, pogotovo ako su u pitanju domaći posjetioci. Ovo mjesto u njima izaziva posebne emocije i posebna sjećanja. Značaj tunela, koji je bio svojevrsna tajna za Sarajevo u to vrijeme, opisan je u brojnim svjetskim medijima. Oko 7000 turskih specijalaca u oklopnim vozilima opkolilo je vazduhoplovnu bazu Incirlik koju koriste snage Sjedinjenih Država i NATO-a. Pojavile su se informacije o novom pokušaju puča. To je međutim demantovao turski ministar za pregovore sa Evropskom unijom Omer Čelik, rekavši kako je sve u redu i da je riječ o sigurnosnoj provjeri. O 15 sati u Kelnu je počeo miting podrške turskom predsjedniku Recepu Tayyipu Erdoganu, iako je bilo najavljeno mitingu neće prisustvovati članovi turske vlade. Njemački ustavni sud zabranio i obraćanje turskih političara putem videolinka. Prenositi unutrašnjo političke napetosti iz Turske u Njemačku i ljude ovdje koji drugačije razmišljaju zastrašivati, to je nedopustivo, ma kogod to pokušavao, poručio njemački ministar vanjskih poslova Frank-Walter Steinmeier. Organizovani su i kontraprotesti, s druge strane su protivnici Erdoganove politike, grupa Keln protiv desničara te pripadnici Radničke partije Kurdistana. Olimpijski tim Bosne i Hercegovine krenuo jutros iz Sarajeva na put ka Rio de Janeiru, leti iz Pariza za Rio predviđen je u 23 sata. Našu zemlju na olimpijadi predstavljat će Amel Tuka, Hamza Alić, Kemal Mešić, Mesut Pezer, Lucija Kimani, Damir Džumhur, Misa Bašić, Larisa Cerić, Tatjana Đekanović, Amina Kajtaz i Mihajlo Čeprkalo. Slikom uživo idemo do Mostara, gdje su u toku 450. tradicionalni skokovi sa starog mosta. Jovanka Nina Todorović nas očekuje. Nina, bila je pauza, mislim da je počela druga serija skokova. Ne, upravo je završena prva serija skokova, očekujemo drugu. Inače, danas učestvuju 52 skakača iz različitih dijelova Bosne i Hercegovine, Srbije, Hrvatske i Slovenije. Takmiče se u dvije discipline, skok na glavu i skok na noge. Sa nama je sada trenutno Semir Drljević, predsjednik kluba skakača Mostar. Dobar dan i dobrodošli. Možete li nam reći kako protiče organizacija, koliko ste zadovoljni? Dobar dan. Za sad sve protiče po planu. Ono što je evo završena je prva serija, imamo par manjih povrijeda, što je najvažnije. Nažalost, ono da bi organizacija bila na vrhunskom nivou, trebala bi biti dobra infrastruktura. Nažalost, u ovu plažu niko ne ulaže, evo, od otvorenja mosta, tako da imamo tih velikih problema, a inače što se tiče skokova, ono ide sve kako treba. Jedna od informacija je da bi skokovi sa Mostara mogli biti pod zaštitom UNESCO-a. Koliko je to realno? A vidite ovo, vrlo je realno, znači mi smo već prije par godina ušli u uži krug kandidata da, i nadamo se ove godine, znači sad iza odmora, počet ćemo raditi na aplikacijama, znači na ispunjavanju formulara, uslova i tako dalje. Mi imamo jako puno dokumentacije, znači imamo sad tražimo dokumente iz 1664. zapise, pa iz 1700 i neke, iz 1800, skoro u svakom
vijeku imamo neke dokumente, a videozapise imamo iz 1920. godina, znači, prošlog vijeka. Tako da snadamo, evo, imat ćemo podršku i politike, jeli, određenih ministarstava, da budemo ono pravo kandidati da prođemo. Gospodine Drljeviću, hvala vam na ovom razgovoru. A Ognjene, mi ćemo u 19 sati razgovarati sa pobjednicima skokova. Za sada toliko.